the world number one, ladies and gentlemen. Reprezentacija Srbije u basketu 3 na 3 nastavila je dominaciju. Petu titulu evropskih prvaka osvojila je u Jerusalimu. Odbranjena je titula iz prošle godine, iako je u šampionskom timu bio samo jedan igrač iz Graca, Strahinja Stojačić. U pohodu ka novom tronu pomogli su mu Nemanja Barać, Marko Branković i Stefan Kojić. Srbija je najpre u grupi savladala Austriju i Izrael, zatim u četvrtfinalu selekciju Holandije, u polufinalu Letonce i na kraju u finalu selekciju Litvanije. Trijumf rezultatom 22 prema 20 doneo našim basketašima zlatnu medalju i titulu prvaka Evrope.